Učenici Eko škole Dimitrije Tucović su već krenuli sa aktivnostima na realizaciji raznih projekata. Prva od njih je rad na projektu Veliki lov na biljke sa učenicima od prvog do petog razreda, gde se na najbolji mogući način deca upoznaju za bogatstvom biljnog sveta u svom okruženju. Drugi projekat se tiče energetske efikasnosti, koja će ove godine imati jednu dodatnu zanimljivost, a to je dolazak putujućeg karavana za klimu na Zlatibor. Ovaj projekat Francuskog instituta u Srbiji ima za cilj jačanje svesti građana, a posebno mladih, na važnost obnovljivih izvora energije. je da bi karavan gostovao ekoškoli u Čajetinskoj opštini je ostvaren već samim radom ekologa na raznim projektima. To je jedan putujući eko karavan koji se pokreće kroz celu Srbiju i krenuo je već, mislim, pre dve, tri nedelje i sad koja se opština, odnosno škola prijavi, bit će domaćin u jednom periodu i mi smo negde rekli, zbog klime i zbog same zime ovde u surovosti u našim uslovima, da to bude nekad mart, april i dve nedelje ćemo, sad treba dobijemo dozvolu od možda Doma kulture ili na Zlatiboru od Odmondeskog kulturnog centra, da dve nedelje bude realizovane razne predavanja, radionice, okupljanje dece, i svi zainteresovani sa terito, cele teritorije opštine ko hoće da dolazi na predstavljanje jako zanimljivih tema. I što je zanimljivo da su predavanje radionice i na francuskom i na srpskom. Treći projekat na kojem će raditi mladi ekolozi ove škole je svaka limanjka sa računa na kojem su učestvovali i prethodne dve godine. Mi ne možemo prikupiti puno limenke, pa ne možemo dobijemo neku nagradu iz nekog razloga, mi ih ne pronalazimo mnogo. Sada smo se malo više aktivirali, saznali smo koji kafići po Zlatiboru Čajtini imaju upotrebi limenke, pa smo se povezali, oni će nam to prikupljati, ali su prva nagrada 100.000, druga 53.000, čini mi se 20.000, znači toliko su dobre nagrade, tako da za, da li je to dobro imati puno limenki, da li je dobro nemati ih, u principu, cilj jeste da sekundarne sirovine prikupimo, da ih vratimo na reciklažu, one se apsolutno 100% recikliraju, a, a opet sa druge strane da dobijemo i neke pare. Ono što raduje mlade ekologe jeste izreda maske od recikliranog materijala za učešće u novogodišnjoj igranci, koja se organizuje za starije, ali će ove godine biti uključeni i mlađi razredi. Da bi sve bilo potpuno ekološki, ulaznice za igranke bit će prikupljene limenke.